Komandant oružanih snaga u Ukrajini na jugoistočnom pravcu fronta Aleksandar Trnavski navodi da je ruska vojska naglo pojačala napade na tom delu fronta. Napadi Rusa skoro duplo su povećani u prethodna 24 sata, uključujući vazdušne napade i granatiranje naših položaja, rekao je komandant oružane grupe Tavrija na svom kanalu na Telegramu. Trnavski navodi da se najžešće borbe vode oko Avdijevke i kod Marijinke. Ruski vojni blogeri također navode da se vode teške borbe. Naša avijacija i artiljerija aktivno rade. Južno od Marijinke glavni udari ruske armije koncentrisani su kod Novomihaljovske. Na Avdijevskom pravcu vode se krvave borbe. Aktivne oblasti fronta su u blizini Stepoveja, fabrike Koksa, Opitnija i Nevelskoja, navodi vojni bloger Ribar. Ruske snage napreduju i ka Časiv Jaru. Inicijativa je u rukama naših trupa. Oružane snage Rusije sprovode ofanzivu na Bogdanovku i Hromovoj. Na jugu kod Kurdjumovke prijavljeno je da je neprijatelj zauzeo nekoliko položaja, navodi ukrajinska strana.